Predrag Kojić, Rada Đakić, Đorđe Ket, tu. Dragan Nikolić, Slavica Kojić, Ljubiša Stanišić, Sao Minić, najavio. Predrag Marinković, ovdje. Radenka Mirosavljević, Milan Đurđević, ovdje. Željko Đorđić, tu. Simova Radinović, prisutan. Brano Gajić, ovdje. Blagoje Sinić, ovdje. Nikolija Škrlić, Mirko Lukić, tu. Deofan Iberović Šur, Marija Milović, kukaj. Krsta Bajkanović, stigao. Milan Nikolić, Jadranka Đukić, ovdje. Milivoje Goranović, ovdje. Lazar Marinković, Vlastimir Marković, prisutan. Dobro, dakle, odbornik Minić je najavio, odnosno opravdao svoje odsustvo, a odbornica Škrbć je najavila svoje kašnjenje, tako da konstatujemo da imamo 23 odbornika i nesmetane uslove za rad. Može hira. Poštovani odbornici, načelniče, članovi kabineta, predstavnici medija, koristim priliku sve zajedno da vas pozdravim i da otvorim ovu 15. redovnu sjednicu Skupštine opštine Šamac. Prije nego što prijeđemo na usvajanje dnevnog reda, ja ću iskoristiti da u ime Skupštine opštine Šamac uvaženom odborniku Milanu Đurđeviću čestitam izbor na mjesto predsjedavajućeg opštinskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata, da vam poželim sreću u radu, da opravdate povjerenje i da konstruktivnim radom doprinesete prevazilaženju problema koji su prisutni na našoj opštini. Također, ovdje ste dobili ove dostavnice, zamolio bih vas da na kraju skupštine potpišete i da predate stručnoj službi, odnosno našem Srđanu, a vezana je za vaše prijedloge za nagrade i priznanje koja ćemo dodijeliti povodom dana opštine. Dakle, na kolegijumu koji je održan 18. februara ove godine utvrđen je prijedlog dnevnog reda kako slijedi. Ja vas sam zamolio telefone da isključite zvona. Tačka 1. Izvodi zapisnika sa 14. redovne sjednice Skupštine opštine Šamac. Tačka 2. Informacija o aktivnostima načelnika opštine u periodu između 12. i 15. redovne sjednice Skupštine opštine Šamac. Tačka 3. Prijedlog odluke o prijedlogu mreže osnovnih škola i upisnih područja osnovnih škola na području opštine Šamac. Tačka 4. Prijedlog odluke o izmenama i dopuni odluke o određivanju radnog vremena privrednim društvima i preduzetnicima koji obavljaju trgovinsku, zanatsku i uslužnu djelatnost
na području opštine Šamac. Tačka 5. Prijedlog programa uređenja gradskog građevinskog zemljišta za 2022. godinu. Tačka 6. Prijedlog programa i kalendara kulturnih aktivnosti u 2022. godini. Tačka 7. Informacija o realizaciji programa obavljanja i finansiranja zajedničke komunalne potrošnje u 2021. godini. Tačka 8. Informacija o realizaciji programa održavanja zaštite rekonstrukcije i izgradnje lokalnih puteva i ulica na teritoriji opštine Šamac u 2021. godini. Tačka 9. Informacija o realizaciji ugovora o zakupu poslovnih prostora i objekata u svojini opštine Šamac i poslovnih prostora kojim raspolaže opština Šamac u 2021. godini. Tačka 10. Informacija o radu opštinskih inspekcija u 2021. godini sa planom rada za 2022. godinu. Tačka 11. Informacija o radu komunalne policije za period 1.1.2021. godine do 31.12.2021. godine. Tačka 12. Informacija o stanju javne rasvjete na području opštine Šamac za period 1.1.31.12.2021. godine. Tačka 13. Imovinsko-pravni odnosi. Pod tačka A. Prijedlog odluke o prenosu prava svojine i posjeda sa opštine Šamac na Republiku Srpsku u svrhu izgradnje autoputa i gasovoda dionice Vukosavlje-Brčko za katastarske opštine Gajevi i Gornja Slatina. Pod tačka B. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, poslovni prostor u ulici Kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Pod tačka V. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Korpara. Pod tačka G. Prijedlog odluke o načinu i uslovima dodjele poslovnih prostorija u zakup putem pisanih ponuda javnim pozivom. Tačka 14. Izbor, imenovanje i razrešenje. Pod tačka A. Prijedlog rešenja o razrešenju članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Apoteka Šamac. Pod tačka B. Prijedlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Apoteka Šamac. I pod 15. Aktuelni čas. Pitam da li neko ima prijedlog za izmjenu i dopunu dnevnog reda. Uvažena načelnica Mihačić damama ćemo pružiti prednost. Iskoristit ću prvo priliku da pozdravim uvaženo radno predsjedništvo, odbornike, medije i ostale prisutne. Predlažem da se ovaj pročitani dnevni red dopuni odlukom o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Duga. S obzirom da je u prethodnih desetak dana konzorcijum braća Mičić i Vinković iz Oštre Luke su podnijeli pismo namjere, odnosno iskazali su zainteresovanost za kupovinu placa u naselju Duga, odnosno pored spomen doma, vidite, tu imate u prilozima ove odluke na kopiji katastarskog plana gdje se tačno nalazi parcela. Parcela je negdje površine oko 3000 kvadrata za izgradnju višeporodičnog stambenog objekta. S obzirom da procedure cijepanja ove parcele nisu mogle biti provedene do usvajanja dnevnog reda, odnosno do kolegijuma i odlaska materijala ovog, koji je usvojen redovnim dnevnim redom, pripremili smo ovu odluku kao dopunu i zato dajem prijedlog da se uvrsti u ovaj dnevni red. Hvala, Vedrana. Ima li još načelnik Dervenić? Iskoristit ću priliku prvo da vas sve pozdravim. Predsjedniče, ja predlažem da povučemo tačku broj 6 sa dnevnog reda, prijedlog programa i kalendara kulturnih aktivnosti 2022. godine. Tačka nije potpuna, zahtjeva određene dorade i to su razlozi zašto trebamo da je povučemo sa dnevnog reda. Dobro, hvala načelniče Derenću. Ima li još prijedloga? Ako nema, shodno poslovniku izjašnjavaćemo se pojedinačno. Prvo ćemo glasati za prijedlog načelnice Mihajčić. Ko je za? Protiv?
uzdržanih nema, konstatujemo da je sa 23 glasa za prihvaćen prijedlog načelnice Vedrane Mihačića. Sada glasamo za skidanje tačke dnevnog reda, odnosno prijedlog načelnika Dervenća. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Dakle, konstatujemo da je ovaj prijedlog jednoglasno usvojen. Tačka 6 se briše, prijedlog znači da prijedlog načelnice Mihačić bude dopuna u tački imovinsko-pravni odnosi pod D, a da, znači, kad skinemo ovu tačku, da ne čitam sad ponovo dnevni red, kad skinemo tačku broj 6, sve ove ostale se pomjeraju zajedno. Ko je za ovakav prijedlog dnevnog reda? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujemo da je predloženi dnevni red jednoglasno usvojen sa ovim izmjenama. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, izvodi zapisnika sa 14. redovne sjednice Skupštine opštine Šamac. Da li neko ima primjedbu na zapisnik? Ako nema, možemo glasati, dakle, za ovaj zaključak. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujemo, dakle, da je sa 23 glasa za usvojen zaključak o usvajanju zapisnika sa 14. redovne sjednice Skupštine opštine Šamac bez primedbi. Tačka 2. Informacija o aktivnostima načelnika opštine u periodu između 12. i 15. redovne sjednice Skupštine opštine Šamac. Molim načelnika da podnese usmenu informaciju. Uvaženi odbornici, radno predsjedništvo, predstavnici medija, dozvolite da vas pozdravim i da pokušam informisati o aktivnostima kabineta i mojim ličnim aktivnostima ovih protekla dva mjeseca, dakle u toku 2022. godine. Oni najznačajnije aktivnosti koje su započete i naravno nakon ovoga stoji na raspolaganje za sva pitanja vas odbornika vezano za ove aktivnosti. Čuli ste putem medija da smo mi prije nekih desetak dana imali zbor građana, prije toga zadnjih mjeseci 2021. godine obavili javnu anketu na području mjesne zajednice Kruškovo polje sa namjerom da idemo proširenje, odnosno izgradnju vodovodne mreže na području Kruškovog polja. S obzirom da nismo bili u mogućnosti da naše preduzeće vodovod i kanalizacija dobije kreditna sredstva, s obzirom da je svoj dug sa 1.350.000 konvertibilnih maraka iz 2017. godine smanjilo trenutno na dugovanja od 950.000 konvertibilnih maraka, smatrali smo da ima osnova da preko IRB-a dobijemo kredit kako ne bi bilo potrebno učešće građana. I imajući u vidu činjenicu da nam projekat kroz projekat javnih investicija Vlade Republike Srpske nije odobren za izgradnju vodovodne mreže na području opštine Šamac, odlučili smo se da idemo zajedno u saradnji sa građanima u proširenju, odnosno izgradnju vodovodne mreže na području mjesne zajednice Kruškovo polje, a naravno zavisno od interesovanja građana. S obzirom da je nakon sprovedene ankete preko 110 domaćinstava na području Kruškovog polja izrazilo interesovanje da učestvuje finansijskim sredstvima u izgradnju vodovodne mreže sa učešćem od 1100 konvertibilnih maraka, pri čemu bi se 600 maraka uplatilo u prvoj rati do kraja mjeseca marta, a 500 konvertibilnih maraka u momentu priključenja svakog pojedinačnog domaćinstva. S obzirom da naš vodovod nema licence za, a potrebna nam je upotrebna dozvola za ovaj vodovod, nema licence, mi smo raspisali danas tender za izgradnju vodovodne mreže u Kruškovom polju, a prateću mrežu, odnosno od glavnog voda, dalje će voditi naš vodovod i izvoditi radove. Ukupna vrijednost procijenjenih radova, procijenjenih, kažem, jer tender će svoje reći, je negdje oko 280.000 maraka i negdje je oko 30% manje nego kada bi angažovali kompletno da nam radi neka druga privatna firma. To zahvaljujući tome što će naši radnici vodovod učestvovati u aktivnostima. U toku su i aktivnosti na anketiranju građana na području mjesne zajednice Lugovi i ukoliko bude zainteresovanih domaćinstava preko tih 60-70%, mi ćemo narednih dana otvoriti aktivnosti i na tamo proširenju vodovodne mreže. Pogotovo tamo iz razloga što smo, ako se sjećate, prije par godina kroz projekat IRB-a obezbijedili u vrijednosti 75.000 maraka izgradnju arteškog bunara i mnogo je postojanjem arteškog bunara lakše i jeftinije
dovesti vodovodnu mrežu u svako domaćinstvo, vodu tamo na području Lugova i procijenjena vrijednost, kažem, tog projekta bi iznosila negdje oko 200 do 220 hiljada konvertibilnih maraka. Mi ćemo narednih mjeseci, dakle, odnosno u narednih mjesec dana definisati idemo li tamo, zavisno od interesovanja građana, da krenemo sa još jednim kapitalnim projektom. Namjera je da tokom ove 22. godine, kažem, ukoliko bude interesovanje na Lugovima, završimo uvođenje vodovodne mreže na području Kruškovog polja, Lugova i mjesne zajednice Zasavica, gdje će kompletne radove na proširenje trase ove postojeće od crkvine voditi naše preduzeće vodovod i kanalizacija i također uz učešće građana. Procijenjena vrijednost tamo vodovodne mreže je negdje između 75 i 80 hiljada konvertibilnih maraka. Tender za nabavku kompletne opreme potrebne za to je naš vodovod već raspisao prošle sedmice. Jedan dio novca od građana sa područja mjesne zajednice Zasavica, nekih 20 hiljada konvertibilnih maraka je već uplaćen na račun. U međuvremenu smo u proteklih 15 dana i u toku je tender, govorimo o projektima gdje realizujemo zajedno ponovo sa građanima opštine Šamac, ukupne vrijednosti 138 hiljada konvertibilnih maraka, asfaltiranje zajedno sa građanima određenih dionica Sokaka u mjesnoj zajednici Gornja Slatina, Tubakovića Sokak, u mjesnoj zajednici Batkuša Stevanovića Sokak, u mjesnoj zajednici Pisari Sokak pored medija. Ukupna vrijednost, kažem, sva tri ova Sokaka je 138 hiljada konvertibilnih maraka, učešće građana će biti oko 60 hiljada konvertibilnih maraka koje je obezbeđeno i ja očekujem da u narednih 30 dana budu završeni, krenemo sa radom ako nam naravno vrijeme dozvoli u tom dijelu. Informisat ću vas da je proteklih dva mjeseca bio raspisan javni poziv kod Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i da mi tradicionalno podnosimo tamo zahtjeve za infrastrukturno uređenje potrebno u prvenstveno u mjesnoj zajednici Šamac. Kandovali smo dva projekta u mjesnoj zajednici Šamac, vrijednosti 160 hiljada konvertibilnih maraka, izgradnja centralnog dječijeg igrališta na području naselja braće Jugovića i uvođenje LED rasvjete na ulici Put srpskih dobrovoljaca. Govorimo od ušća Bosne prema kružnom toku, dakle, da osvijetlimo kompletno tu dionicu puta koja je potpuno neosvijetljena i ja očekujem pozitivan ishod ova dva projekta koja smo kandidovali ka federalnom ministarstvu i to ćemo u narednih 30 dana imati informaciju da li je taj projekat kod federalnog ministarstva, odnosno ta dva projekta da li su prošli. Prije 10 dana odobrena su dva projekta Republički sekretarijat za izbjegla i raseljena lica na zahtjev dva udruženja povratnika na području opštine Šamac, izgradnja ograde u mjesnoj zajednici Zasavica i asfaltiranje i uređenje prostora u mjesnoj zajednici Grebnice, ukupne vrijednosti 45 hiljada konvertibilnih maraka. To su udruženja građana hrvatske nacionalnosti podnijela zahtjeve sekretarijatu, odobrena ta sredstva, pristigla na račun opštine Šamac i raspisan je tender prošle sedmice za izvođenje ovih radova u mjesnoj zajednici Zasavica i u mjesnoj zajednici Grebnice. Mi smo prije 10 dana realizovali tender, izabrali izvođača i taj izvođač Energosistem je izveo radove vrijednosti 10 hiljada konvertibilnih maraka u mjesnoj zajednici Obudovac, čime smo kompletno osvijetlili stadion fudbalskog kluba Crvena zvijezda u Obudovcu i tokom sljedeće sedmice imat ćemo sastanak sa dva direktora iz NIS-a koja će ovdje doći i razgovarati o mogućnosti daljih njihove podrške određenim projektima na području opštine Šamac, jer kao što i sami znate, oni učestvuju i realizuju određeni istraživanja nafte ovdje na području opštine Šamac i dijelom imaju, dakle, odnosno imaju ovu dozvolu sad za privremenu eksploataciju za istraživanje nafte na području 2-3 bušotine tamo. Razgovarat ćemo nam o mogućnosti da bar 23. godine pokušamo sa njima da vidimo da naravno i oni kroz ove donacije pripomognu bar preslačenju i uređenju određenih asfalta tamo na području onih mjesnih zajednica gdje oni rade i gdje realizuju određene aktivnosti. Vi znate da smo putem javnog poziva Vlade Republike Srpske prošle godine vrlo skromnih 200 hiljada konvertibilnih maraka dobili za uređenje poslovne zone Lugovi. Imajući u vidu da su to vrlo skromna sredstva i da neke ozbiljne projekte ne možemo realizovati tamo, odlučili smo se da za početak u vrijednosti ovih 200 hiljada konvertibilnih maraka raspišemo tendere i obezbijedimo dovođenje električne energije
odnosno struje na to područje i vodovodne mreže. Ukupna vrijednost, dakle, jednog i drugog, raspisan su tenderi za električnu energiju, za dovođenje električne energije i raspisan je tender za vodovod i završen je tender, izabrani su izvođači, očekuje se sada obezbeđivanje upotrebne dozvole, jesam li građevinske dozvole i evo s prvim danima lijepog vremena mi ćemo, dakle, dočekati tamo ove proljećne dane sa postojom, strujom i vodom. Šta je to bitno? Bar da imamo to, ako me razumijete, pa ćemo onda polagano, zavisno naravno i od viših nivoa vlasti i onoga što mi možemo ovdje izdvajati tokom ovih godina, da pomalo uređujemo tamo i sređujemo, ali kad imate struju i vodu, onda ste odmah atraktivni za nekog ko bi eventualno došao na to područje. Projekat North Gate Šamac, odobreno 187.500 eura, učešće opštine Šamac 37.500 eura, zajedno sa nevladinom organizacijom Europlus kao partnerskim udruženjem iz Doboja, za sve kulturne manifestacije na području opštine Šamac tokom 2022. godine i dio opremanja koji nam je potreban za binu, za određene manifestacije koje ćemo organizovati na gradskom keju, a u suštini riječ je o programu Euro 4 Business Recovery od strane Evropske unije koji se formira na području Bosne i Hercegovine i mi ćemo narednih dana potpisati ugovor o realizaciji ovog projekta i ne trebam govoriti koja je značaj ovih 150.000 eura koji će doći na područje opštine Šamac jer će nam umogome pomoći da finansiramo sve kulturne i sportske manifestacije tokom 2022. godine i uradimo binu koja nam je potrebna jer vrlo dobro znate da Centar za kulturu ima potrebu za bino, može je komercijalno iznajmljivati, a drugo mnogo uštedimo, samo iznajmljivanje bine tokom zimske čarolije 7 do 10 dana košta 8 do 9 hiljada konvertibilnih marak. Samo na tom dijelu ćemo uštediti određena finansijska sredstva i stvoriti mogućnosti da organizujemo određene manifestacije koje će nas jeftinije koštati. Ste možda mogli da vidite proteklih dana, odnosno pogotovo ova dva mjesta, započeli smo to zajedno sa konsultantima iz Banja Luke, iz Udruženja ekonomista SWOT, maksimalno angažovanje na povećanju naplate poreza na nepokretnosti kao našeg vlastitog prihoda, gdje negdje godišnje smo do sada maksimalno dostizali 300 do 330 hiljada konvertibilnih maraka naplate poreza na nepokretnost. Razlog tome je što značajan dio nekretnina nije ni prijavljen u poreskoj upravi. Vi znate da poreska uprava naplaćuje taj prihod koji je 100% opštinski i naravno u njihovom učešću svih prihoda koji ima poreska uprava to je minimalno nešto i njima to nije značajno, pogotovo kad nije njihov prihod. Maksimalno smo, dakle, angažovali se ovdje, formirali poseban tim da tokom ove godine, ne računajući privatizovane firme od kojih naplaćujemo dugove, povećamo naplatu poreza na nepokretnosti za nekih 20 do 30% u ovoj prvoj godini u 2022. godini. S tim u vezi smo identifikovali određeni broj privrednika koji su u proteklih godina izgradili određene objekte na području opštine Šamac, a nisu prijavili da plaćaju porez na nepokretnost. Govorimo o aktivnostima proteklih dana koje smo vodili. Konstantna, znači, komunikacija sa Poreskom upravom, Republičkom geodetskom upravom i koordinacija ovdje sa timom od troje četvero ljudi ima zadatak da u narednim mjesecima, što će vama odmah biti vidljivo krajem ove godine, koliko smo učinili i napravili pomaka na povećanju naplata poreza na nepokretnost. Inače, opredjeljenje opštinske uprave u 2022. godini, kao što sam to u više navrata rekao je, da pokušamo da obezbedimo što više vlastitih prihoda iz onako sa područja opštine Šamac, ne samo naplatom prethodnih dugovanja iz prethodnih dugovanja kroz sudske procese, nego i većom odgovornošću i finansijskom disciplinom kroz naplatu poreza na nepokretnost. Opština Šamac je podnijela prijedlog za izvršenje prodajom nekretnina u 4 izvršna postupka protiv privatizovanih firmi Luka Šamac, Konstim, bivši Meboš, Kopeks Tekstilac, Autoservis, bivši Master, kako bi naplatila svoja potraživanja koja se odnose na komunalne naklade za korištenje objekata i uređenje zajedničke komunalne potrošnje te PPZ taksu u proteklih 10 i više godina. Vrijednost potraživanja po pitanju preduzeća Luka sa zakonskom zateznom kamatom iznosi 77.500 konvertibilnih maraka i proteklih dana je to uplaćeno na račun opštine Šamac. U predmetu Meboš taj iznos je 86.000 konvertibilnih maraka i taj iznos će biti uplaćen u naredna 2-3 dana na račun opštine Šamac.
u predmetu tekstila 122.000 konvertibilnih maraka i po predmetu autoservis 61.000 konvertibilnih maraka. Govorim o iznosima sredstava bez poreza na nepokretnost. Svaka od ovih nekretnina nije proteklih, ko zna koliko godine imamo tačno podatke, plaćala i porez na nepokretnost. Na sve ove iznose, zajedno sa nama, predlog za izvršenje je podnijela i Poreska uprava. Onda kad mi naplatimo ovaj svoj dio, istovremeno će i Poreska uprava naplati svoj dio, iz čega značajan dio iznosi poreza na nepokretnost koji će biti uplaćen opštini Šamac. Očekujemo, iako je prodaja tekstilca nije uspjela, pojavili se tamo u sudu i moram ponoviti ovo, to ne prodaje opština, to prodaje sud na zahtjev opštine. Ako neko ima da plati opštini, onda se ne prodaje ta imovina. Nije uspjela prodaja tekstilca u vrijednosti 122.000 maraka, s obzirom da su jedan i drugi i na kraju taj treći odustali od toga i mi ćemo obnoviti taj postupak, to je potpuno jasno tokom ovih narednih dana. Dakle, od autoservis će biti također riješen u nekih 60-ak dana. Dakle, mi očekujemo od ovih firmi bez poreza na nepokretnost, ne računajući tekstila, da naplatimo negdje oko 250-300.000 konvertibilnih maraka. Pored toga, informisat ću vas da smo, vi dobro znate i to će vam biti tačka dnevnog reda ovdje, sva ta sredstva koja naplatimo od ovoga, otvoren je poseban račun za kapitalne investicije opštine Šamac. I o tome ću, evo može to biti zaključak da se da načelnik predlaže, ako Skupština usvoji, da se redovno Skupština informiše o sredstvima koja će biti na tom računu za kapitalna ulaganja na području opštine Šamac. Sva ova sredstva koja budu od ovih firmi naplaćene iće na taj račun za kapitalne investicije. Na taj račun za kapitalne investicije ići će i sredstva evo ovo ćemo da vam kažemo, od firme Fero. Vi znate da firma Fero zapošljava nekih 15 radnika i da zakupa nekih 500 kvadrata u razvojnoj preduzetničkoj zoni. Opština Šamac naplaćuje mjesečno po zakupu 500 maraka. I naravno svima i svojih poslovnih problema i vrlo često to kasni, a mi moramo PDV, pošto smo u sistemu PDV-a plati svaki mjesec. Mi od toga generalno te imovine nemamo nešto posebno prihoda. Naša namjera i razgovarali smo i mi pozvali vlasnika Fera da razgovaramo o tome da on kupi to, jer sutra će se neko pojaviti, možda neko sa strane i ponuditi novac koji će opština morati prodati, a mi ćemo možda izgubiti 15 ili 20 radnika. Mi ćemo narednih dana, evo, na Skupštini će da donijeti odluku, naravno to je otvoreno, postoji interesovanje tog čovjeka da tu površinu te hale i toga kupi za neku procijenjenu vrijednost od 130.000 maraka. Zašto to govorim? Govorim da će ta iznos također leći na ovaj račun za kapitalne investicije i biti uložen u ove projekte o kojima sam malo prije govorio. Također, ono Vedrana što je rekla, i to je dobro zato što će to donijeti dodatno finansijskih sredstava u budžet opštine Šamac. Dvije firme su javile, da li će one pojedinačno ili zajednički nastupati, Vinković i braća Mičić. Mi nismo imali 10 godina izgradnju stambene zgrade u Šamcu. Mi smo imali za 50 maraka prodato zemljište i evo ga, mnogo je bilo mišljenja da neće prodati. Evo, čujem, neki dan je čovjek ovo bio, prodao je sve stanove u ovoj zgradi, novoj. I svi tvrde da Šamac u ovakvom stanju odlaska ljudi i svega ima godišnju potrebu za neki 40-ak novih stanova. Dvije firme su se javile, ponavljam, ne znam da li će zajedno nastupiti ili odvojeno, za izgradnju još jedne stambene zgrade na području opštine Šamac, odnosno mjesne zajednice Šamac, odnosno na onoj lokaciji koju smo napravili atraktivnom time što smo asfaltirali ulicu pored Binga. Riječ je o lokaciji, to ću vam kasnije Vedrana pojasniti, kad se skreće prije Binga lijevo, pa na desnu stranu, ono ispod doma Mita Trifunović, uče neki 3000 kvadrata. Samo od toga opština, i tu su cijene potpuno jasne, da raščistimo. Svi koji dolazi, možete svakog pozvati na područje opštine Šamac, cijene su između 35-40 maraka na toj lokaciji. Svako ko je zainteresovan da gradi na području opštine Šamac, možete ga dovesti da razgovaramo. Također ću vas informisati o problemu koji imamo oko bazena. Nemamo mi koristi što ćemo bazen iznajmljivati 3 mjeseca tokom godine i zaraditi nekih 15.000 maraka. Kogod dođe, naravno da se trudi da zaradi. Naš je cilj da prodamo te bazene. Koga god imate odbornici, bez obzira kojoj političkoj partiji pripadate i u kakvim ste odnosima sa mnom, ako neko ima interesovanje da kupi bazene, otvorena su vam moja vrata da dođete da razgovaram, jer to je vrlo bitno s aspekta opštine Šamac, da on ima titular i da to prodam. Da bi tu vrijednost sveli na neku normalnu
normalan iznos. Dali smo zadatak procjenitelju iz Dervente, ženi koja se bavi procjenama toga, i narednih dana trebamo da imamo procjenu tih bazena, koliko to košta. Bez doma, jer ako uključimo i dom, onda će to velika suma biti, naravno, ako neko ima da je spreman i za dom, da kupi vrlo rado. Cilj nam je da napravimo što realniju procjenu onoga što tamo vrijedi i da svi vi budete informisani oko toga, i koga god imate da je zainteresan da kupi bazene, opština će obezbijediti financijska sredstva za određene kapitalne projekte, to će konačno imati titulara i bit će uređeno, jer ovo kako danas, ne mislim da tu neke koristi opština od toga ima. Potpisano je 28 ugovora o stipendiranju učenika po 100 konvertibilnih maraka za 21. i 22. godinu. Mi ukupno imamo 72 korisnika stipendija, imajući u vidu veličinu opštine, spadamo u red onih opština koji najveći broj učenika stipendira. I pored toga, ponovit ću još jednom, onaj dio studenta koji nije ispunjavao određene kriterijume iz granta načelnika opštine, pomognemo za školovanje. 20-ak je takvih slučaja ove godine bilo po iznosu od 500 konvertibilnih maraka. 21 slučaj, da. I ono što ću informisati, dakle, mi smo od ove godine počeli s porodice s četvero i više djece, svaki mjesec ne primaju 100 maraka, nego 150 konvertibilnih maraka. Isplata i stipendija i pomoći svaki mjesec po 150 konvertibilnih maraka sa porodice s četvero i više djece ne kasni, isplaćuje se redovno, sve stipendije su isplaćene, mi smo isplatili stipendije za januar mjesec, isto tako s porodice s četvero i više djece. Stojim na raspolaganju za sva pitanja i sugestije. Hvala. Hvala, načelniče. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, načelniče, koliko sam vas razumio, vi predlažete zaključak, vaš zaključak o kojem se trebamo izjasniti, da... Molim? Tako je, da redovno izvještavate Skupštinu o prilivu sredstava na poseban račun. Na kraju godine. Aha. Prodano i ta sredstva, da su išla na kapital, ova i gdje su koji sve utrošili. Ok. Dobro. Pitam odbornike, ko je za ovakav zaključak? Protiv? Uzdržanih? Konstatujemo dakle da je ovaj prijedlog zaključka načelnika usvojen sa 18 glasova za, niko protiv i 5 uzdržanih. Sada vas pitam, ko je za prihvatanje informacije o radu načelnika između 12. i 15. sjednice? Protiv, uzdržanih. Konstatujemo dakle da je također sa 18 glasova za, niko protiv, 5 uzdržanih usvojen zaključak o aktivnostima načelnika između 12. i 15. sjednice Skupštine opštine Šamac. Tačka 3. Prijedlog odluke o prijedlogu mreže osnovnih škola i upisnih područja osnovnih škola na području opštine Šamac. Uvodničar, načelnik Dervenć. Hvala, predsjedniče. Što se tiče odluke o prijedlogu mreže osnovnih škola i upisnih područja osnovnih škola na području opštine Šamac, svake 4 godine donosimo ovu odluku o prijedlogu. Na zahtjev ministarstva obratimo se školama, škole su dale svoj prijedlog koje su uvrštene u ovu odluku. Evo, pored ove kratkog uvoda, želim da vam samo još naglasim da su prilikom izrade ove odluke i potkrali se dvije tehničke greške. Jedna je u preambuli. Što se tiče zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju Republike Srpske, nedostaju ovdje, nisu upisane dopune zakona. A druga je u članu 5, te također tehnička greška, treba da stoji trenutno odluka o prijedlogu upisnih područja, a treba da stoji odluka o prijedlogu mreže osnovnih škola i upisnih područja. Eto, toliko, pa neko ima. Hvala, načelniče. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, dakle, izjasnit ćemo se o prijedlogu ove odluke sa dopunama koje je iznio načelnik Dervenć. Ko je za? Protiv? Uzdržanih?
Nema, konstatujemo da je sa 23 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesen zaključak, odnosno usvojen prijedlog odluke o prijedlogu mreže osnovnih škola i upisnih područja osnovnih škola na području opštine Šamac. Tačka 4. Prijedlog odluke o izmenama i dopuni odluke o određivanju radnog vremena privrednim društvima i preduzetnicima koji obavljaju trgovinsku, zanatsku i uslužnu djelatnost na području opštine Šamac. Uvodničar, načelnik Nedić. Evo, ja ću prvo iskoristiti priliku sve vas prisutne da pozdravim. Pred vama je prijedlog odluke o izmeni dopune odluke o određivanju radnog vremena prvenstveno trgovinama na malo nedjeljom u vremenu od 6 do 14 časova. Cilj ove izmene i dopune odluke je da se trgovinama ograniči radno vrijeme nedjeljom od 6 do 14 časova, s obzirom da su i poslodavci i radnici već navikli na takvo radno vrijeme, da ne bi bilo zabune. Trenutno je na snazi zaključak štaba za vanredne situacije koji ograničava radno vrijeme nedjeljom od 6 do 14. Po prestanku zaključaka štaba za vanredne situacije na snazi će biti ova odluka i time želimo da praktično nastavimo ovaj kontinuitet koji je već započet ovim zaključkom štaba. I druga stvar, u članu 5 i 6 postojeće odluke želimo da izmijenimo da se pijačni tržni red, odnosno saglasnost za pijačni tržni red donosi načelnik opštine, a ne odjeljenje za privredu kako je to već bilo ranije definisano u ovoj odluci, a u saglašavanju sa zakonom o trgovinama objavljenom u Službenom glasniku. Toliko, ako ima dodatnih pitanja, hvala. Da ću pokušati. Uvodničaru, otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, idemo na izjašnjavanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujemo dakle da je sa 23 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o izmjenama i dopuni odluke o određivanju radnog vremena privrednim društvima i preduzetnicima koji obavljaju trgovinsku, zanatsku i uslužnu djelatnost na području opštine Šamac. Tačka 5. Prijedlog programa uređenja gradskog građevinskog zemljišta za 2022. godinu, uvodničar, načelnica Mihajčić. Program uređenja gradskog građevinskog zemljišta je program koji je definisan zakonom o uređenju i građenju i neophodno je, odnosno zakonska je obaveza da svake godine na početku godine, tačnije do 31. marta tekuće godine, usvojimo ovaj program. Što se tiče programa pripremljenog za 2022. godinu, on sadrži izradu prostornih dokumenata prostornog uređenja, pripremanje i opremanje građevinskog zemljišta. Što se tiče izrade dokumenata prostornog uređenja, ovim programom je predviđeno 22.500 konvertibilnih maraka u ove svrhe, a tu uključuje prvenstveno izmjena prostornog plana opštine Šamac, koja je pokrenuta prošle godine radi formiranja slobodne zone Lugovi i ovaj postupak izmjene prostornog plana bi trebao već na sljedećoj skupštini da se nađe kao prijedlog za usvajanje izmjene prostornog plana. Pored toga, znači, predviđeno je izrada stručnih mišljenja za izgradnju vodovodnih mreža za koje ste čuli, koje se planiraju u toku ove godine. Čuli ste u načelnikovoj informaciji šta je to sve što se planira za ovu godinu i izrada glavnog projekta za sanaciju i prilagođavanje privremene lokalne deponije, s obzirom da nam je i to jedna od zakonskih obaveza da uradimo taj projekat. Što se tiče pripremanja i opremanja građevinskog zemljišta, za pripremanje građevinskog zemljišta predviđeno je 40.500 konvertibilnih maraka i to obuhvata izradu potrebnih tehničkih dokumentacije, odnosno glavnih projekata za izgradnju vodovodnih mreža, geodetske podloge, rešavanje imovinsko-pravnih odnosa i rešavanje, odnosno obilježavanje parcela zbog obilježavanja, odnosno za javni uvid.
Što se tiče opremanja građevinskog zemljišta, predviđena sredstva za ovu godinu su 325.000 konvertibilnih maraka. Pod opremanjem smo ovim programom obuhvatili znači izgradnju trotoara u ulici Nikole Pašića, asfaltiranje ulice u naselju Braće Jugovića i izgradnju vodovodne mreže u mjesnoj zajednici Kruškovo polje. Što se tiče izgradnje vodovoda u mjesnoj zajednici Zasavica i Lugovi, ovim programom nisu predviđeni s obzirom da u Lugovima se tek provodi anketa, a u momentu pripremanja ovog programa nisu bili raspisani tenderi za mjesnu zajednicu Zasavica i zbog toga se ne nalaze ovde, ali će svakako biti u informaciji za ovu godinu šta je urađeno. Hvala načelnice Mihajčić. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih diskutanata. Prelazimo na izjašnjavanje. Pitam ko je za, protiv, uzdržanih nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa, 23 da nikoga nema, niko protiv, niko uzdržan, donesen program uređenja gradskog građevinskog zemljišta za 2022. godinu. Tačka 6. Informacija o realizaciji programa obavljanja i finansiranja zajedničke komunalne potrošnje u 2021. godini. Načelnica Mihačić, uvodničar. Znači, na početku prošle godine, tačnije u februaru mjesecu, usvojili smo program zajedničke komunalne potrošnje i definisali šta je to što se planira tim programom i koja se sredstva u skladu sa usvojenim budžetom planiraju za koje aktivnosti. Pred vama je sada informacija o realizaciji tog programa i u tabelama imate navedeno koliko je to bilo planirano, a koliko je utrošeno sredstava po svakoj aktivnosti. Što se tiče programa obavljanja i finansiranja zajedničke komunalne potrošnje, on uključuje čišćenje javnih površina, održavanje i opremanje javnih zelenih površina, odvođenje atmosferskih padavina, održavanje javnih saobraćajnih površina, javnu rasvjetu i djelatnost zoohigijene. To se tiče same realizacije ovog programa, znači programom za 2021. je bilo planiran iznos od 528.025 konvertibilnih maraka, a u toku prošle godine realizovano je ukupno 624.542,92 konvertibilne marke, što je nešto više od onog što je bilo planirano, što znači da se radilo više od onog što je bilo planirano programom. Pored toga imali smo i donacije, odnosno učešće, to je bilo učešće građana kod asfaltiranja sokaka, odnosno puteva, ukupne vrijednosti 65.000 konvertibilnih maraka. Hvala načelnice Mihačić. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih diskutanata, prelazim na izjašnjavanje. Ko je za, protiv, uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 23 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesen zaključak o prihvatanju informacije o realizaciji programa obavljanja i finansiranja zajedničke komunalne potrošnje u 2021. godini. Tačka 7. Informacija o realizaciji programa održavanja zaštite, rekonstrukcije i izgradnje lokalnih puteva i ulica na teritoriji opštine Šamac u 2021. godini. Ponovo načelnica Mihačić, uvodničar. Hvala. Znači, slično kao i prethodna informacija, u februaru mjesecu prošle godine usvojen je program održavanja zaštite i rekonstrukcije izgradnje lokalnih puteva na području opštine Šamac, a ovo sada pred vama je informacija po onome šta je to bilo planirano programom održavanja puteva, a šta je realizovano. U tabeli 1 prikazana je sanacija asfaltnih putnih pravaca, odnosno koje su to kvadrature, odnosno količine bile planirane, a kako je išla realizacija, odnosno po mjesnim zajednicama kako je realizovano. Pored
krpaže, odnosno sanacije udarnih rupa. U toku prošle godine, a što nije bilo planirano programom, imali smo i preslačenje određenih kraćih dionica u mjesnoj zajednici Pisari na ulazu, znači posle Cerola, sve ukupno oko nekih 45 metara kvadratnih u Donjoj crkvini na ulazu, takođe i u mjesnoj zajednici Škarić, sve to znači na ulazima u ove mjesne zajednice, s obzirom da su te dionice bile u veoma lošem stanju. Što se tiče održavanja makadamskih puteva, u tabelama od 2.1 do 2.3 prikazano je koje su to količine bile planirane za nasipanje makadamskih puteva, koliko je realizovano i takođe koliko je bilo predviđeno, koliko je realizovano rada gredera. Što se tiče rekonstrukcije i izgradnje puteva, mi smo programom za 2021. godinu imali predviđeno samo asfaltiranje puta u mjesnoj zajednici Novo Selo, koja je realizovana u toku prošle godine, a ostale pod rednim brojem 2, 3 i 4 nisu bile planirane programom, ali se u toku godine, znači, obezbeđena su sredstva u budžetu i građani su iskazali svoje interesovanje za učešćem, te je u mjesnoj zajednici Batkuša asfaltiran dio lokalnog puta Vreoci, u mjesnoj zajednici Obudovac Vasića Sokak i u mjesnoj zajednici Obudovac 2 Avramovića Dujkovića Sokak. Ova tri sokaka, znači, asfaltirana su učešćem građana, a sve je prikazano u ovoj poslednjoj tabeli. I evo, to je to što se tiče ovog. Hvala. Hvala. Načelnice Mihajčić, otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, prelazimo na glasanje. Pitam ko je za, protiv, uzdržanih, nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesen zaključak o prihvatanju informacije o realizaciji programa održavanja zaštite, rekonstrukcije i izgradnje lokalnih puteva i ulica na teritoriji opštine Šamac u 2021. godini. Tačka 8. Informacija o realizaciji ugovora o zakupu poslovnih prostora i objekata u svojini opštine Šamac i poslovnih prostora kojima raspolaže opština Šamac u 2021. godini, uvodničar načelnik Nedić. Odjeljenje za privredu je zaduženo za realizaciju i postupanje i provođenje odluke o načinu pribavljanja, raspolaganja i davanja u zakup opštinske imovine. Po tom osnovu i mi redovno izveštavamo Skupštinu o zakupcima i poslovnim prostorima koji su u zakupu. S obzirom da su ti poslovni prostori uvijek u nekom nedorađenom obliku, svi zakupci su u obavezi da te poslovne prostore dovedu u neku normalnu funkciju kako bi mogli obavljati svoje registrovane djelatnosti. I mi smo po tom osnovu ulaganja, po odluci, praktično smatramo da je to prihod opštine kroz ulaganje i u 2021. godini smo po tom osnovu, na osnovu ulaganja, prihodovali 2400 konvertibilnih maraka. Po osnovu naplate zakupa u 2021. godini smo naplatili, odnosno prihodovali 63.115,42 konvertibilne marke. I s obzirom da imamo i neredovnih platiša zakupa, mi smo u 2021. godini naplatili 2980 konvertibilnih maraka na osnovu potraživanja iz ranijeg perioda. Što znači da smo ukupno oprihodovali, odnosno naplatili u 2021. godini 66.095,42 konvertibilne marke. U odnosu na 2020. godinu je više, jer je u 2020. godini naplaćeno kao uporedni podatak 55.620. Ako ima dodatnih pitanja, evo tu ću pokušati da odgovorim. Hvala načelniče Nedić, otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih diskutanata, prelazimo na glasanje. Pitam ko je za, protiv, uzdržanih, nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan,
donesen zaključak o prihvatanju informacije o realizaciji ugovora o zakupu poslovnih prostora i objekata u svojini opštine Šamac i poslovnih prostora kojim raspolaže opština Šamac u 2021. godini. Tačka 9. Informacija o radu opštinskih inspekcija u 2021. godini sa planom rada za 2022. godinu. Uvodničar, načelnik Nedić. U okviru odjeljenja za privredu su i 5 inspekcijskih službi koji redovno informišu Skupštinu i redovno izveštavaju Republički inspektorat za inspekcijske poslove. Svaki od inspektora je ponaosob dao tabelarni pregled o redovnim kontrolama, vanrednim kontrolama i uporedne podatke sa obavljenim tim istim kontrolama u odnosu na 2020. godinu. Da ne čitam pojedinačno svaki izveštaj od inspektora, imate u tabelama prikazano pregledno, a generalno posmatrano, neki od inspektora su uradili nešto više kontrola u odnosu na prethodni period, neki su radili manje, ali evidentno je i ovdje prikazano da su svi od inspektora izdavali više prekršajnih naloga i da je izrečena veća novčana kazna u odnosu na period iz 2020. godine. Pored ovih redovnih poslova, ja bih naglasio da su, s obzirom da smo još uvijek u vanrednoj situaciji vezano za COVID, prvenstveno inspekcija za hranu, a i drugi inspektori su bili uključeni u kontrolu mjera zaključaka štaba za vanredne situacije i u 2021. godini su izdali 1199 rešenja, od toga je bilo 575 osoba zaraženih, a 624 je bilo u kontaktu sa tim zaraženim osobama. Ako ima kakvih pitanja, pokušaju da odgovorim. Hvala, načelniče Nedić. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih za diskusiju. Prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujemo dakle da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesen zaključak o prihvatanju informacije o radu opštinskih inspekcija u 2021. godini sa planom rada za 2022. godinu. Tačka 10. Informacija o radu komunalne policije za period 1.1.31.12.2021. godine. Uvodničar, načelnica Mihajčić. Što se tiče informacije o radu komunalne policije, u materijalu imate navedeno sve ono što je zakonom definisano, koje su nadležnosti komunalne policije i šta je komunalna policija radila po svim tim aktivnostima koje su definisane zakonom, da je njihova zakonska obaveza. Ja bih ovdje, pored... Molim vas, telefone i zvukove isključite. Ja bih ovdje, što se tiče ove informacije, ja bih da istaknem, odnosno na što bih dala akcenat, a to je na rad komunalne policije, na pružanju, aktivnostima pružanju komunalnih usluga, s obzirom da je nadležnost komunalne policije, ukoliko fizička ili pravna lica ne žele da potpišu ugovore za odvoz komunalnog otpada, nadležnost komunalne policije je da aktivno učestvuje u tome, odnosno da svojim rješenjima i nalozima, tako reći, natjeraju fizička i pravna lica da potpišu te ugovore koji su na kraju krajeva zakonska obaveza svakog fizičkog i pravnog lica ukoliko na području opštine Šamac ima formirano komunalno preduzeće, a opština Šamac, svi znamo, ima formirano komunalno preduzeće. S tim u vezi, znači u toku prošle godine Slobodna zona je započela akciju potpisivanja ugovora za odvoz komunalnog otpada. U toku, znači, prošle godine akcije su provedene u mjesnoj zajednici Tišina i u mjesnoj zajednici Gornja Crkvina, gdje je u Tišini negdje oko stotinjak novih ugovora potpisano, a u Gornjoj Crkvini i Donjoj Crkvini zajedno negdje oko 70 novih ugovora je potpisano za odvoz otpada. A Slobodna zona također, moram ovdje da vas obavijestim, znači Slobodna zona nastavlja sa tom aktivnošću i trenutno akciju provodi u mjesnoj zajednici Kruškovog polje, posle čega slijede Gornja, Donja, Srednja, Slatina, Gajevi, Obudovac i Batkuša.
Pored ove aktivnosti, znači, komunalna policija je također radila na nalaganju, odnosno održavanju privatnih dvorišta na području prvenstveno gradskog naselja, odnosno mjesne zajednice Šamac, a onda i ostalih mjesnih zajednica gdje su predstavnici mjesnih zajednica iskazivali potrebu da komunalna policija reaguje. Što se tiče nekih problema sa kojima se komunalna policija susreće na terenu, najveći problem je nezavršene, odnosno neregistrovane zajednice etažnih vlasnika na kojima je u toku prošle godine odjeljenje aktivno radilo i sazivalo sastanke i objašnjavalo, odnosno davalo uputstva i pružalo pomoć za ispunjavanje, odnosno za vršenje aktivnosti registracije zajednica etažnih vlasnika, i s tim u vezi u toku prošle godine nismo imali završene registracije, ali evo do danas već dvije zajednice etažnih vlasnika su registrovane, što je direktno rezultat onoga što je prošle godine održani sastanci, i u narednom periodu očekujemo dodatno još za 3-4 više porodične zgrade, znači zgrade da se registruju zajednice etažnih vlasnika. Evo, to su neke stvari na koje bih ja dala akcenat, a za dodatna pitanja stojim na raspolaganju. Hvala, načelnice Mihajčić. Otvaram diskusiju. Ako nema diskutanata, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujemo dakle da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesen zaključak o prihvatanju informacije o radu komunalne policije za period 1.1.31.12.2021. godine. Tačka 11. Informacija o stanju javne rasvjeti na području opštine Šamac za period 1.1.31.12.2021. godine. Uvodničar, ponovo načelnica Mihajčić. Hvala. Što se tiče stanja javne rasvjete na području opštine Šamac za 2021. godinu, mi smo zaključno sa mjesecom februarom u prošloj godini završili projekat uvođenja LED rasvjete na području opštine Šamac, odnosno završetkom tog posla sva rasvjetna tijela na području mjesne zajednice Šamac su zamijenjena novim LED svjetiljkama, a također i centri mjesnih zajednica i sve ono što je u mjesnim zajednicama od javne rasvjete ide na račun opštine Šamac, odnosno čija se potrošnja plaća iz budžeta. Ono na što bih ja dala akcenat, odnosno ono što nam pokazuje najbolji pokazatelj bitnosti i uopšte rezultata uvođenja sistema LED rasvjete, je prikazan je u tabeli 5 na strani 4 u ovoj informaciji, gdje se jasno vidi uporedni podaci od 2017. zaključno sa 2021. godinom, kakva je bila potrošnja električne energije za javnu rasvjetu. Vi vidite da je ovdje 2017. godine, kada je opština već poduzela nekakve mjere na smanjenju javne rasvjete, potrošnja bila negdje oko 111.000 konvertibilnih maraka, a već 2020. kada je projekat bio u toku, potrošnja je bila 53.652 marke, a u 2021. to je bilo oko 50.400 konvertibilnih maraka. Mislim da su ove cifre jasni pokazatelji šta nam znači uvođenje sistema LED rasvjete i uopšte koja je korist od svega toga. Pored ušteda koje su znači prikazane ovdje, mi smo u toku prošle godine imali i proširenje javne rasvjete u mjesnoj zajednici Šamac, koje imate navedeno ovdje tačno po ulicama gdje su priključene nove svjetiljke koje do sada nisu bile tu priključene. To je to što se tiče ove informacije, stojim na raspolaganju za ostale. Hvala, načelnice Mihačić. Otvaram diskusiju. Uvaženi odbornik Mitrović. Hvala.
uvaženo radno predsjedništvo, poštovani načelniče, članovi kabineta, kolege, odbornici, predstavnici medija. Ova tačka dnevnog reda je bila također i na sjednici i komisije za mjesne zajednice. Analizirana je, znači, ovaj materijal koji smo dobili i konstatovano je sljedeće. Jasno je vidljivo ovo sad što je načelnica u svom izlaganju rekla, kakve su uštede postignute. Znači, imamo višestruki efekat od zamjene javne rasvete, znači sa stari koja je bila na LED rasvetu, i vidimo ovdje u tabeli 5 koje su uštede. Pored toga što su sve uštede, znači što je iskazano ovdje u iznosima, dobili smo i estetski ljepše uređeno, znači tu javnu rasvetu, samim tim i kvalitetniju, a dodatno, znači, iskoristili smo i staru javnu rasvetu koja je skinuta sa tih stubova. Sve te svjetiljke koje su skinute, prikačene su na javna brojila, na brojila privatnih korisnika, tako da smo dobili dodatno osvjetljeno, znači, domaćinstva, javne površine, odnosno putne pravce u mjesnim zajednicama, tako da i tu imamo, znači, dodatno osvjetljeno područje mjesnih zajednica. Pored toga, znači, i bitno što se tiče javne rasvete, reći da opština trenutno i nema dugova za javnu rasvetu, da se mjesečno plaćaju svi troškovi električne energije po osnovu javne rasvete, što u nekom prethodnom periodu nije bio slučaj i što su također pozitivni efekti i značajne uštede za budžet opštine. Eto, toliko. Hvala, predsjedniče komisije i odgovorniče Mitrović. Načelnik, ako može načelnik. Ima li još neko za diskusiju? Nema, možete vi načelniče. Možda samo jedna dopuna, ja sam očekivao da to načelnica kaže, nema je ovdje. Na stranu dio ušteda, estetski izgled, tu si. Ali ima nešto drugo vezano za ovu javnu rasvetu kao nastavak toga. Dakle, vrlo je bilo bitno i nimalo to nije bio popularan metod da se ljudi kače na privatna brojila. Mi smo s time značajan dio sredstava uštedili u tom dijelu. Ali šta smo kroz ovaj projekat uradili? Sve ove sijalce koje su skinute i koje u većini opština idu negdje rashodovanje ili na neki otpad, mi smo ponudili građanima besplatan priključak na vlastito brojilo i sijalcu da im damo koju ono mogu mijenjati. I ima još nešto vrlo bitno, s obzirom da živimo ovdje u mjesnoj zajednici Šamac, protekli 2-3 mjeseca imamo problem u ulici Kralja Aleksandra Karađorđevića, dakle odavde pa sve tamo do suda u najvećem dijelu i po nekim još naseljima. Nije u pitanju kvar kad je riječ o LED rasvjeti. Ovdje su u pitanju električne instalacije koje su maksimalno dotrajale na toj javnoj rasvjeti. I identifikuju konstantno problem, ja sam bar ovdje šetam na večer i vidim da ponekad da imamo problem sa ovdje ovom ulicom Kralja Aleksandra Karađorđevića, bude u mraku par večera i tako dalje. Ali to nije problem koji je vezan za zamjenu sijalica. To je problem instalacije i evo mi radimo na tom, to će vjerovatno iziskovati značajna finansijska sredstva da se to dovede u red. Evo samo pojašnjenje. Hvala načelniče. Ima li još prijavljenih? Ako nema, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema, konstatujem da je sa 24 glasa za, niko protiv i niko uzdržan, donesen zaključak o prihvatanju informacije o stanju javne rasvete na području opštine Šamac za 1.1.31.12.2021. godine. Tačka 12. Imovinsko-pravni odnosi. Pod tačka A. Prijedlog odluke o prenosu prava svojine i posjeda sa opštine Šamac na Republiku Srpsku u svrhu izgradnja autoputa gasovoda dionice Vukosavlje Brčko, K.O. Gajevi i Gornja Slatna. Uvodničar, načelnica Mihačić. Kao što vam je svima poznato, na području opštine Šamaca i na područjima drugih opština vrši se eksproprijacija zemljišta za izgradnju trase autoputa. Kao što i sva fizička lica imaju zemljište u toj trasi, odnosno imaju zemljište na trasi koja zahvata, odnosno trasa zahvata njihovo zemljište, isto tako i opština Šamac ima zemljišta koje zahvata trasa i potrebno je da se izvrši eksproprijacija zemljišta za te parcele.
U ovoj odluci definisane su, odnosno navedene su katastarske čestice koje se nalaze u katastarskoj opštini Gajevi i katastarskoj opštini Gornja Slatina i koje su čiste, znači jedan kroz jedan vode se na opštini Šamac i za njih je potrebno i moguće donijeti odluku da se ide dalje u proces eksproprijacije i da proces izgradnje autoputa ne bi stajao. Što se tiče, znači, ove odluke, ovde je definisan, odnosno procenom sudskog vještaka poljoprivredne struke, procenjeno je da je zemljište 5 maraka, da je svo zemljište 5 maraka po metru kvadratnom i ovom odlukom opština Šamac prihvata ovu procenu, iako naravno kao i svi drugi ima pravo i na žalbu i da traži veću cijenu, međutim mi smo saglasni sa ovom cijenom, ukoliko ova odluka bude usvojena, moći ćemo ići dalje u proceduru za ove katastarske opštine, a na nekim narednim skupštinama imat ćemo i ovakve odluke za ostale katastarske opštine gdje, znači, parcele budu jedan kroz jedan na opštini Šamac da bi proces mogao da se nastavi. Hvala, načelnice Mihajčić, otvaram diskusiju. Odbornik Lukić. Ja ću kratko prvo da vas sve zajedno pozdravim, radno predstavništvo načelnika u ime komisije, s obzirom da sam previdio ovaj moment, radi se o odluci gdje se prenosi pravo svojine za dvije katastarske opštine, Gajevi i Gornja Slatina, ali gdje je izvršeno izlaganje i usaglašavanje gruntovnice i katastra, tako da u svim ovim članovima i u nazivu odluke treba brisati riječ posjeda, ostaje samo riječ svojina, jer nema više, s obzirom da je izvršeno usaglašavanje, nema više posjedovnog lista, jer je list nepokretnosti u kome stoji da je opština u svojini jedan kroz jedan ovog dijela. Tako da samo u tom dijelu izvršite ispravku, odnosno brisanje riječi posjed u svim ovim članovima, zajedno sa nazivom. Hvala predsjedniku komisije. Da li ima još prijavljeni za diskusiju? Ako nema, prelazimo na glasanje i usvajamo primjedbu Komisije za statut i propise. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o prenosu prava posjeda svojine sa opštine Šamac na Republiku Srpsku u svrhu izgradnje autoputa i gasovoda dionice Vukosavlje Brčko za katastarske opštine Gajevi i Gornja Slatina. Pod tačka B. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac poslovni prostor u ulici Kralja Aleksandra Karađorđevića, uvodničar načelnica Mihajčić. Ti se našeta, dobro, ali treba malo. Ovom odlukom predviđena je, znači, stavljanje u promet nepokretnost, odnosno poslovni prostor površine 150 metara kvadratnih. Radi se o poslovnom prostoru u ulici Kralja Aleksandra, tačnije ovdje preko puta policijske stanice, znači to je taj poslovni prostor gdje smo odlagali prethodno, odnosno još uvijek su tamo ove stare svjetiljke koje su skidane i zamjenjivane za led. Procijenjena vrijednost je 45.013,89 konvertibilnih maraka. Što se tiče ovog poslovnog prostora, mi do sada već tri lica imamo zainteresovana za prodaju ovog poslovnog prostora. On je u veoma lošem stanju, kao što i sami možete da vidite kad prođete pored, s tim u vezi, znači, pripremljena je odluka i nakon usvajanja odluke bit će raspisana licitacija koja je naravno javna i svi zainteresovani mogu da se jave da licitiraju za ovaj poslovni prostor. Hvala, načelnice Mihajčić, otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih diskutanata, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv?
uzdržanih nema, konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, poslovni prostor u ulici Kralja Aleksandra Karađorđevića. Pod tačka V, prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Korpara, uvodničar načelnica Mihajčić. Kao što ste već čuli od načelnika, kada je prezentovao informaciju načelnika, znači pravno lice Fero, koje danas zapošljava, ja mislim, negde oko 17 radnika i koji je do sada bio u zakupu, odnosno još uvijek je u zakupu ovog poslovnog prostora, odnosno hale ukupne površine oko 1052 metra kvadratna, izrazio interesovanje za kupovinu hale i zemljišta na kome je hala izgrađena. Pored toga, s obzirom na planiran razvoj posla i djelatnosti, pored znači iskazane zainteresovanosti za kupovinu objekta i zemljišta, iskazano interesovanje za kupovinu još dvije parcele koje se nalaze preko puta ovog objekta i ove parcele, jer mu je potrebno za proširenje djelatnosti i proširenje obima posla. Što se tiče procijenjenih vrijednosti, zemljište je procijenjeno na 25 maraka po metru kvadratnom, znači u razvojno-preduzetničkoj zoni, što sve ukupno je znači negdje oko 130-131 hiljada konvertibilnih maraka za ove tri nepokretnosti. Hvala načelnice. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih diskutanata, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Korpara. Pod tačka G, prijedlog odluke o načinu i uslovima dodjele poslovne prostorije u zakup putem pisanih ponuda javnim pozivom. Uvodničar načelnik Nedić. Na osnovu zahtjeva zainteresovanog lica za uzimanje u zakup poslovne prostorije, mi predlažemo ovu odluku o uslovima dodjele u zakup poslovne prostorije koja je u skladu sa odlukom o načinu i pribavljanja i raspolaganja poslovnim prostorima, poslovnim zgradama. Na osnovu ove odluke raspisali bi javni poziv gdje bi se svako zainteresovano lice zainteresovana za taj poslovni prostor moglo javiti na javni poziv pisanim ponudama u okviru zainteresovanog poslovnog prostora u zatvorenoj kuverti. Radi se o poslovnom prostoru koji se nalazi u sklopu Doma kulture u Gornjoj Slatini, to je sadašnja čitaonica površine 94,5 metara kvadratnih. To bilo to, ako ima dodatnih pitanja, pokušaj da odgovorim. Hvala, otvaram diskusiju. Vi i Slatne, ništa. Nije vam velika zakupnina. Dobro. Ako nema prijavljenih za diskusiju, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o načinu i uslovima dodjele poslovne prostorije u zakup putem pisanih ponuda javnim pozivom. Pod tačka D, prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Šamac, uvodničar načelnica Mihajčić. Sa
Znači, kao što sam već prilikom dopune dnevnog reda objasnila, radi se o parceli, a i načelnik je u svojoj informaciji rekao, radi se o parceli koja se nalazi neposredno ispod spomen doma, odnosno kada idete od osnovne škole prema veterinarskoj stanici sa lijeve strane. Ocijepljena je parcela površine 2917 metara kvadratnih, procijenjena vrijednost je 35 maraka po metru kvadratnom, ukupna vrijednost početna je 102.095 maraka i nakon usvajanja ove odluke, znači, raspisat će se licitacija za prodaju ove nepokretnosti. Kao što sam već rekla, znači, parcela je namijenjena, odnosno u pismu namjere iskazano interesovanje za izgradnju stambene zgrade. Tu će biti nekih oko 35 stanova. Da li će se graditi iz jedne lamele ili dvije, to ćemo vidjeti dok bude i glavni projekat i ostalom dok bude završena sama prodaja. Hvala, načelnice. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih za diskusiju, prelazimo na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, donesena odluka o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Šamac. Tačka 13. Izbor, imenovanja i razrešenja. Podtačka A. Prijedlog rješenja o razrešenju članova Upravnog odbora javne zdravstvene u apoteke Šamac zbog isteka mandata. Prijedlog podnosi načelnik opštine. Načelnik, izvolite. Zbog isteka mandata, dakle 24. februara ove godine, istekao je mandat članom Upravnog odbora javno zdravstvene ustanove apoteka Šamac, Tanji Krstanović, Ivani Šotri i Kosi Mitrović, i shodno tome dajem prijedlog da se imenovana lica razriše dužnosti članova Upravnog odbora. Hvala, ostati ovdje. Možete vi ostati, imali diskusije za razrešenje? Ako nema, pitan ko je za, protiv, uzdržanih? Nema. Konstatujemo da je sa 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, doneseno rješenje o razrješenju članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove apoteka Šamac zbog isteka mandata sa 24.2.2022. godine, i to Tanji Krstanović, Ivani Šotri i Kosi Mitrović. Podtačka B. Prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove apoteka Šamac, načelniče. Predlažem, znači, za članove Upravnog odbora javno zdravstvene ustanove apoteka Šamac, počeo sa 1.3.2022. godine, Tanju Krstanović, Ljubicu Šimović i Slavicu Kojić. Anđelku Kojić. Ovdje je greška. Izvinjavam se. Ovdje je greška u mom prijedlogu napisana. Anđelka Kojić, izvinjavam se. Dakle, Tanja Krstanović, dakle, Ljubica Šimović, jest, i Anđelka, Anđelka Kojić. Kojić, jest. Hvala, načelniče. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, prelazimo na glasanje. Ko je za, protiv, uzdržanih? Konstatujemo da je sa 18 glasova za, niko protiv i 6 uzdržanih. Doneseno rješenje o imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove apoteka Šamac sa 1.3.2022. godine, i to Tanja Krstanović, Ljubica Šimović i Anđelka Kojić. 14. Aktuelni čas. Prije nego samo prijeđemo na aktuelni čas, vi ste vidjeli prilikom dolaska na ulaz u opštinu Šamac, ima anketni pult, pa gdje neki od vas su se i anketirali, da date svoje mišljenje o radu javne uprave. Može. Aktuelni čas, Milan Đurđević. Molim vas, nemojte da završimo sve ovo kako treba. Poštovani, želim sve da vas pozdravim, predsjednika Skupštine, potpredsjednika, sekretara, načelnika, načelnika odjeljenja, kolege, odbornike, medije. Ovako, ja sam na prošloj Skupštini postavio dva odbornička pitanja. Razočaran sam malo što sam tek danas dobio odgovore, što niste došli zajedno sa skupštinskim materijalom, jer ovdje vidim da ima samo 5-6 rečenica. Odgovor na drugo odborničko pitanje nisam ni dobio, ali dobro, o tome ćemo poslije dok pročitam ovo. Znači, u vezi sa vašim aktom broj
koji se odnosi na postavljeno pitanje odbornika u klubu odbornika SNSD-a Milana Đurđevića postavljenog na 14. redovnoj sjednici, dostavljam vam sljedeći odgovor. Tokom prošle godine javila se potreba za angažovanjem osobe sa poznavanjem engleskog jezika radi apliciranja na projektima koji pozitivno uticali na finansijski položaj preduzeća, među kojima je i Danibus Data Collection and Management platformi MEG2. Nakon istraživanja tržišta radne snage, došli smo do toga da angažujemo Suzanu Gegić, koja je po zanimanju profesor engleskog jezika nastanjena u Modriči. Dana 5.5.21. zaključen je ugovor na određeno vrijeme sa imenovanom na radnom mjestu dokumentaliste sa rokom do 5.5.22. godine. Dakle, riječ je o radnom mjestu sa srednjom stručnom spremom. Ja ono što očekujem od vas, očekujem malo pokazivanja ljudskosti. Znači, ne očekujem ja da vi zapošljavate članove SNSD-a, simpatizere SNSD-a. Ja to očekujem da vi njih ne otpuštate. A što se tiče ovog, očekujem da zapošljavate ljude sa opštine Šamac. Da zapošljavate svoje članove koji čekaju na posao, svoje simpatizere. Ja kad vidim da je neko sa druge opštine došao na opštinu Šamac, ja se jednostavno naježim zbog toga. Vi na opštini Šamac imate profesora engleskog jezika koji čak i ne rade. Imate svog aktivistu i člana SDS-a, gospodina Dušana Mihajlovića. Nemam, stvarno ne vidim potrebu da dovodite ljude sa druge opštine, osim ako to nije razmjena radnih mjesta. Vi nekog pošaljete u Modrić, sebi bliskog, oni ovamo, pa to malo od svojih. Dobro. Toliko o prvom. Drugo pitanje bilo u vezi firme preduzeća Posavlje Prom D.O.O. Nisam dobio odgovor. Da li to zato što je ta firma bliska načelniku, što je njegov otac predsjednik? Morate, ja bih zamolio načelnik odjeljenja za financije, ja sam pogriješio. Što se tiče poslovnika, vi svi znate koji je rok za dostavljanje. Međutim, odgovor na ovo drugo pitanje vaše, nisu stigli financije. Pa dobro, hoće biti na sljedeće. Evo sad će obrazložiti, načelniče, hoćete, može. Evo sad će obrazložiti. Hoću pismeno. Pismeno, naravno, ste tražili u pismenu formu. Može, ajde, pa to jeste da obrazložite sami zahtjev, ali ne čuje se tu sa mjesta. Uvaženi predsjedniče, načelniče kabineta, načelnika odbornici, da, ostali smo dužni vezano za ovaj odgovor, s obzirom da su financije bile zadužene da ga pripreme. Problem, odnosno ne problem, nego situacija je takva da, kao i sve ostalo, dokumentacija je uništena u poplavi. Jedino što mi imamo, imamo iz sistema Dokunova da je negdje na ostala sporna potraživanja, ima iznos određeni koji treba tek vidjeti na što se odnosi, i da je 2008. godine podnesena tužba, 2009. je sud prihvatio tužbu, odnosno presudio, u korist opštine Šamac je podnio zahtjev za izvršenje. To je sve što mi imamo. U međuvremenu smo poslali zahtjeve i pravobranilaštvu Republike Srpske, kancelarija zamjenika u Doboju i sudu u Modriči za dostavu eventualno dokumentacije koje oni imaju po tom predmetu. Još uvijek nismo dobili odgovore od njih. I sve što budemo od njih dobili i ono što mi, eto, šturo imamo u našim evidencijama će biti vama predstavljeno. To je jedini i osnovni razlog zašto nije u statutu predviđenim i poslovniku predviđenom roku dobili te informacije. Znači, sve što mi dobijemo crno na bijelo, ne u ovakvom obliku, nego svu dokumentaciju će biti dostavljena i vama i svim odbornicima ako neko ima želju po tome da radi. To je to što se tiče. Hvala. Ima li još u aktuelnom času? Ako nema, zaključujem sjednicu.